Poštovani gledalci, slikom smo ponovo u sportskoj hali u Vranju, očekujemo početak drugog poluvremena meča 20. kola prve fudbal lige Srbije između Vranja i Ekonomca. Posle 20 minuta igre, 2:1, vođstvo Kragujevčana, koje je u vođstvo doveo Rnić u trećem minutu, ubrzo nepun minut kasnije izinačio je Krstić u četvrtom minutu, a konačan rezultat prvog dela igre postavljen je kako se ispostavio u 14. minutu, kada je i posle pregledavanja snimka u poluvremenu, da bismo utvrdili ko je strelac, Radovanović. Ekonomca. Izuzetno borbeno su u prvom poluvremenu odigrali igrači domaćeg tima. Upravo kako se i pretpostavljalo, s obzirom da im dosta toga zavisi od ishoda ove utakmice. 20. kolo u pitanju, dakle, posle ovog još samo dva meča su preostala. Ekonomcu u borbi za 8. šampionsku titulu, ekipi Vranja u nastavnju da očuva prvoligaški status. Sa centra u drugom poluvremenu prvi će krenuti igrači Ekonomca, Bilić na golu, Jovanović, Stojković, Rnić i Simić. Za Vranje, Tasić, Krstić, Stojanović, Jovanovski i Nikolić. Jovanović u napadu za Ekonomac. Zamalo je zakasnio Stojković. Ostaje 2:1. Nikolić, duga lopta za Stojanovića. Borba sa Rnićem. Loptu posjeduje igrača Ekonomca. Stojković. Simić. Rnić. Jovanović. Simić. Stojković, Jovanović, Rnić, Jovanović, Stojković, Rnić, Stojković, Rnić, Simić iskupo kako tako tu loptu, Stojanović, ponovo Simić obezbeđuje produžetak napada za Ekonomac. I na kraju Rnić za malo pored desne stative. 18 minuta 57 sekundi do kraja meča. I dalje 2:1 vođstvo Ekonomca. Stojković. Jovanović. Stojković. Rnić. Simić. Stojković. Po desnoj strani prolazi Stojković, zaustavio ga je Krstić. Jovanovski. Krstić. Ipak lopta izašla van terena, aut za Ekonomac. Simić kod lopte. Jovanović. Silovi, to je šutirao Jovanović. Iskusi sa leve strane, ali neprecizno. Stojanović. Nikolić. Krstić. Nikolić. Al za Ekonomac. Jovanović. Ostaje loptu Stojkoviću. Izblokira Milo Stojković. Još jednom aut za Kragujevčane. Moraće da se ukaže pomoć kapitenu domaćeg tima Predragu Nikoliću. Jedno kratko vreme nosio je dres najljućeg rivala Ekonomca Marbu Intermeca. Pošto se ovaj tim rasformirao, vratio se u svoj matični klub. Na pravo mesto sada je bio upravo Nikolić. Stojanović greši, Simić. Rnić se pridodaje, Stojković, velika prilika. Kako tako su se odbranili domaći.
ali lopta za nov nalet Ekonomca. Simić, Jovanović, Rnić. Odlazi lopta van terena, pripašće igračima u plavim dresovima. 17 minuta, 38 sekundi do kraja utakmice. Kao da se ne žuri igračima domaćeg tima, zaista izloženi su u velikom pritisku Ekonomca. Krstić, zaustavio ga je Simić, ali bit će aut za Vranje. Jovanovski, Nikolić, Patasić, Krstić, Stevanović. Ponovo se dokupe lopta igrači Vranja, ali ne može Stefan Stevanović da prođe pored Simića. Greška Stojkovića. Au za Vranje. Denis Ramić će zameniti Stojkovića. Krstić. Jovanovski. Neprecizno za Stojanovića. Lopta će pripasti golmanu Biliću. Rnić. Ramić. Rnić. Jovanović. Spasao je loptu Ramić. Jovanović. Još jedan njegov udarac iskos sa leve strane. Milan Tasić za sada najzapaženiji u redovima ekipe iz Vranja. Rnić, pored gola. 16 minuta i 29 sekundi će igrati još u sportskoj hali u Vranju. Krstić, Stevanović. Zaustavio Rnić ovaj nalet. Pušta Krstić, ta lopta dođe do golmana Tasića. Stojanović. Rnić intervenisao su ispred Stevanovića. Jovanović. Spoljni deo mreže. Biće korner. Zakrčala lopta nekog od igrača u plavim dresovima. Još jednom Jovanović. Iako je bilo silovito, pogodio je Tasića. Krstić. Stevanović, ovo može biti opasno po Ekonomac. Jovanovski. Zaustavljen. Jovanović ide napred. Simić se borio za loptu. Izlazi iz igre Jovanović, umesto njega strelac drugog gola za Kragujevčane Radovanović. Rnić. Simić. Ramić. Rnić. Radovanović, povratna za Rnića. Ima je seriju šuteva Nikola Rnić na ovoj utakmici, ali osim u trećem minutu, gotovo da nije pogađao okvir gola. Stevanović, Stojanović. Intervenisao je Bilić. Jovanovski. Stojanović. Otišao i suviše napred. Krstić. Lopta za golmana Ekonomca. Simić. Ramić. Izgubili su loptu Kragujevčani. Stojanović. Ipak ne može Stevanović da dođe do ove lopte. 14 minuta, 38 sekundi do kraja meča. Simić, Ramić, Rakić, Paramić, Simić,
Ramić. Loptu sredinu pokušaja Radovanović, ali kao da je tako nešto očekivao Goman Tasić. Još jedna duga lopta prema Stevanoviću. Odsečan svojih saigrača. Teško da bi nešto značajnije uradio i da je uspio da prihvati ovu loptu. Ponovo Simić. Radovanović, Simić, Rakić, Ramić. Simić. Nije Denis Ramić zahvatio najbolju loptu. Ostaje 2 prema 1. Stojković se vraća u igru. Zamenio je kapitena Miloša Simića. Tasić. Nikolić. Stojanović. Jovanovski. Zaustavlja taj napad Radovanović. Prvi prekršaj Vranja u drugom poluvremenu. Žuti karton sada za prenervoznog Igora Stojanovića. Sada Stojanović ima raspravu i sa Sretenom Vasićem, prvim arbitrom ovog meča. ...13:50 je do kraja utakmice. Stojković. Ramić. Stojković. Ramić. Stojković. Rakić. Ramić. Rakić. Žuti karton sada iza Nikolića. Drugi žuti karton pokazan igračima Vranja. Ramić. Nije Radovanović došao do lopte. Krstić. Osvojio Ramić loptu. Sada Stojković. Prejako za Rakića. Lepo je to bilo zamišljeno da se Rakić pridoda po desnoj strani, ali ne baš najbolje dodata lopta. Radovanović. Rakić. Stojković. Radovanović. Rakić. Stojković. Radovanović. Stojković. Pobegom je lopta došla do Nikolića. Jovanovski. Nikolić. Krstić. Stojanović. Krstić. Stojanović. Nikolić. Stojanović. Ponovo Nikolić, zaustavite napad za trenutak, Stojković, Krstić, još jedan Stojković na pravom mestu. Osvojio se loptu igrača ekonomca, dobar dribling Stojkovića i ovo bi mogao da bude žuti karton. Ipak, samo prekršaj koji se upisuje na konto igrača Vranja, treći po redu. ...12:21 do kraja utakmice. Simić. Stojković. Simić. Zahvati tu loptu Krstić, korner za ekonomac. Milo Simić je... Vrati loptu iz igre, izvešće udarac iz ugla. Stojković visoko preko gola.
Krstić. Stojanović. Nije očekivao ovu loptu Nikola Milosavljević. Aut za Ekonomac. Rnić. Jovanović, Rnić. Stojković. Intervencija Tasića. Ponuta lopta ide na Milosavljevića, evo prilike za Vranje. I gol! Fantastičan potez Nikola Milosavljevića, 2-2. Dvadeseti minut meča. Milosavljević za drugo izjednačenje u ovoj utakmici. Napada Ekonomac preko Simića. Jovanović za Glušića Buka. Evo odgovora. Predrag Jovanović. Kako je aktuelni šampion odgovorio samo što je krenuo sa centra. Predrag Jovanović. Ponovo plus jedan za Ekonomac. Nikolić. Sada je Jovanović zaustavio napad domaćina. Ramić. Odbrana Tasića. Nikolić. Da vidimo sada odluku Sretena Vasića. U ubeđivanje rekao bih da je Sreten Vasić prepustio to dvojici igrača da reše kome će pripasti lopta. Korner za Vranje. 11 minuta i 11 sekundi do kraja utakmice. Stojanović izgubio loptu. Evo prilike, levo je Ramić. Ramić. 4-2. Zaista furiozan odgovor igrača Ekonomca posle izjednačenja i gol. Ponovo su krenuli domaći sa centra. Stojanović ne može da prođe pored Rnića. Aut za Vranjance. Za Ekonomac, izvinjavam se. Simić. Ramić. Rnić. Simić. Rnić. Ramić. Jovanović. Ramić. Simić. Jovanović. Ramić. Rnić. Ramić, Jovanović. Rnić, Jovanović. Simić. Ramić. Simić. Jovanović. Ušli smo u poslednjih 10 minuta ovog meča. Simić. Vraćena lopta do Ramića. Traži izmenu Denis Ramić. Rakić umesto njega. Jovanović. Rnić. Simić. Jovanović. Rakić. Kombinirače Ekonomca na sredini, čuvaju loptu, ide vreme. Očekujemo opredeljenje kod vođstva 2-2 razlike, pokušao iz daljine Nikola Rnić. Odbranio je Tasić. Korner za Ekonomac. 9 minuta i 11 sekundi do kraja.
Nije te lopta došla do Simića, na pravo mesto bio je Stojanović, ali potom neprizna pas prema Krstiću, aut za Ekonomac. Simić, Aranić, Jovanović, Simić, Rnić, Jovanović, Simić, Rnić, izgubio loptu Rnić, ali požrtvovanje Jovanovića, sprečilo je opasnu situaciju pred golom Bilića, aut za Vranje. Stojanović, Krstić, Nemanja Milosavljević, Krstić, Nikolić, još jedno Milosavljević, Stojanović, Krstić, od Rakića, lopta se odbila van terena, aut za Vranje, Ramić je zamenio Predraga Jovanovića. Krstić. Rakić zaustavio napad domaćih. Rnić. Prolazi to pregradanje za Ramića iz teške pozicije. Ne baš najbolji ugao, ali pokušao je Denis Ramić i iznudio korner. Osam minuta i 11 sekundi do kraja utakmice. Simić. Spoljni deo mreže, ponovo udarac iz ugla za kragujevački tim, 8 minuta, 8 sekundi do kraja. Vole Rnića, neprecizno. Znatno bolje intervencije Rnića u defanzivi. Krstić, Nikolić. Krstić, Nemanja Milosavljević, duo sa Rakićem. Krstić, Tasić, Stojanović, Krstić, aut za Vranje. Nikolić, Stojanović, da idemo sada, aut za Krgojevčane. Rakić, ulazi u sredinu Ramić, ali dobro intervenisa, dobra markacija Nemanja Milosavljevića. Pogrešuju sa domaće Simić. Rakić, Rnić, Ramić, pa Simić. Ponovo čuvaju loptu sada Krgojevčani. Radovanović je zamenio Rakića. Simić, Radovanović, Rnić, Ramić, Rnić, Simić, Rnić, spoljni deo mreže, odgovorna Tasija, krenula je nova akcija domaćeg tima, Krstić. Nikolić. Stojanović. Previsoka lopta za Krstića. 6,5 minuta do kraja utakmice. Rnić. Radovanović, pa ponovo Rnić. Kombinuje dvojica igrača. Simić. Ramić, Rnić, nikako da namesti svoje nišanske sprave Nikola Rnić, ostaje 4-2, vođstvo Ekonomca, 6 minuta je do kraja. Nemanja Milosavljević, Krstić, Nikolić,
Rnić, pravovremeni izlazak ispred Stojanovića. Aut za Vranje. Krstić. Nikolić. Intervencija Tasića, krenuje on sada napred. Uputio prilično jak, ali i neprecizan udarac. Radovanović. Simić. Pridodaje se po desnoj strani Ranić. Ramić. Izgubio loptu. Stojanović. Prastio ga je stopu Simić i na kraju iznudio aut za svoj tim. Vraća se u igru Stojković. 5 minuta i 15 sekundi do kraja. Ranić. Stojković. Ranić. Radovanović. Ranić. Stojković. Ranić. Stojković. Došla lopta sada do Nikolića. Nije uspeo da savlada Franka Bilića, koji je izašao skroz do ivice 6 metara. Zaustavio je ovaj šut kapitena Vranja. 4 minuta, 43 sekunde do kraja meča. 4-2 vodstvo Ekonomca. Korner sa leve strane treba da izvede Igor Stojanović. Drugu stativu Jovanovski nije uspeo da iz neposredne blizine upiše se u strelce. Ostaje 4-2, prednost Ekonomca. Ramić, Jovanović, neprecizan Predrag Jovanović, time out ekipa Vranja. Individualni košarkaški treninzi u Kragujevcu i Beogradu. Poboljšajte sve elemente uz stručan taktičko-tehnički rad, dosegnite zvezde. Mislite na svoju karijeru. Tu smo da vam pomognemo. Informacije na telefone 069 1547 177 i 060 33 06 365. Odaberite siguran put ka uspehu. Još uvek je u toku minut odmora koji je zatražen od strane Gorana Jovića, trenera ekipe Vranja. 4 minuta 28 sekundi do kraja mekša u kojem Ekonomac ima vođstvo 4-2. Rnić, Radovanović, Predrag Jovanović i Ramić bili su strelci za Kragujevčane, odnosno Krstić i Nikola Milosavljević za ekipu Vranja. Krstić. Stojanović. Igraće golman Tasić i kao igrač. Simić. Stojković pa Rnić. Stojković. Ramić. Rnić. Ramić. Rnić. Vraćena lopta do Bilića. Stojković, odličan prijem.
Manje od 4 minuta je do kraja. Ranić. Stojković, ponovo Ranić. Ramić. Nesno šta je hteo Denis Ramić da uradi sada sa ovakvim proigravanjem. Lopta za golmana Milana Tasića. Jovanovski. Nikolić. Loša povratna lopta. Aut za Ekonomac. Aranić. Stojković. Odlično se ubacio je Simić, ali nije uspio i da dođe do lopte. Ostaje 4:2, 3 minuta 26 sekundi do kraja utakmice. Stojanović. Traži Nikolića, zatvorio ga je Simić, ali ipak je došao Nikolić do lopte i ponovo pogrešio u predaji. Aut za Ekonomac posle duela Stojkovića i Krstića. Rasprava sada Sretena Vasića i Denisa Ramića. Ramić. Simić. Do lopte došao Nikolić, vratio do golmana Tasića. Krstić. I umao da Denis Ramić sa preko pola pogodi nebranjenu mrežu. Ostaje 4-2. Tačno 3 minute do kraja. Krstić. Jovanovski. Nikolić. Uspeli su da održe loptu u igri i u timu Vranja. Sada je aut za domaće. Krstić. Jovanovski. Stojanović. Nije uspeo da prosledi loptu ka svom kapitenu Nikoliću. Ramić u napadu za Ekonoma. Crnić. Simić. Ranić. Ramić, Simić, odlično Ramić prodire po desnoj strani, pogodio je Tasića sada, u kontrakciji domaći Jovanovski, Tasić, Jovanovski, uporen je Stojković, nije imao pravo da igra golman Tasić na svojoj polovini. Napad za Ekonomac. Ramić. Ranić. Stojković. Ramić, Stojković za 5:2. Da se overi pobjeda. Milo Stojković, 21. gol u sezoni. Minut 51 sekunde do nagradno pitanje gde je lopta. Kako bi se nastavilo sa igrom. Tek sada je vratio Franko Bilić. Napad za domaći tim. Jovanovski. Tasić. Jovanovski prema Vukčkoviću. Zaustavite napad Rakić. Stojković. Jovanović. Rakić.
Jovanović. Rakić. Nije mogao Simić do lopte, bio je oboren. Minuti i 15 sekundi do kraja. Morat će se prebiše parke, čim se na to upućivo Srećan Vasić. U praznični dan, jasno, nema dežurnih radnika u sportskom centru u Vranju. Jovanovski. Vukčković. Nikolić. Oduzima loptu Stojković. Stojković. Odgurnut. Više nego vidljivo strana Nikolića. Ali ovoga puta arbitri nisu osudili da reaguje, s obzirom da Nikolić već ima jedan žuti karton. Minuti dve sekunde do kraja. Stojanović ne može da prođe pored Jovanovića. Nikolić, poslednji minuti u toku. Tasić. Stojanović. Nikolić. Aut za Vranje. 46 sekundi je preostalo do kraja. Tasić. Vukčković. Jovanovski. Nikolić. Ne može da prođe pored Rakića. Tanasković dobije priliku u finišu meča. Stojković. Šta je Stojković sada uradio? Šteta što nije prošla ova asistencija. Majstorija Miloša Stojkovića na sredini terena. Kako je samo iz igre izbacio Jovanovskog. Još 14 sekundi. Jasno, ekonomac je zabeležiti očekivanu pobedu. I sledimo još jedno gostovanje. U sledećem kolu Rila će u Valjevu biti flashbackče i u poslednjoj prvenstvenoj rundi ekipa Smedreva, kraj meča, pobjeda Kragujevčana rezultatom 5-2, aplauzi publike u Vranju. Dakle, potpuno očekivan rezultat. Ekonomac na najboljem putu da osvoji i osmu šampionsku titulu u svojoj istoriji. Poštovani gledalci, bilo bi to sve što se tiče ovog meča. Hvala na pažnji, ostanite dalje u naše programe. Prijetno!